premijerom dokumentarnih filmova večeras od 20 časova u Kulturnom centru Beograda biće zatvorena ovogodišnja interakcija na kojoj su snimljena tri dokumentarca. Pored filmske umetnosti tokom kampa, realizovani su brojni prateći sadržaji, a koncert klasične muzike obradovao je žitelje Požege i prijatno iznenadio muzičare. Koncert Jelene Petrović i prijatelja podrijao je atmosferu u prohladnim augustovskim noćima u Požegi. Zahvaljujući interakciji, još jedno leto bilo je bogato kulturnim sadržajima. Interakcija je projekat koji već više godina traje i samo to njegovo trajanje pokazuje da je taj projekat dobar i da će uspjeti i dalje. Mislim da su savršene stručnjaci za ovo. Publika je uživala u klasičnoj muzici, a muzičari u atmosferi koju nisu očekivali u malom gradu poput Požege, budući da širom Evrope opada interesovanje za ovu vrstu muzike. Iznenađena sam tim nekim očima koje onako toplo gledaju iz publike. Možda nama koji sviramo stalno po nekim drugim salama to fali. I mislim da su, što je mene najviše iznenadilo, to su ona pijana, pijanisima gdje ljudi nisu dizali. S obzirom koliko večera su ljudi bilo ovdje na koncertu, nemam utisak da je, bar što se ovog grada tiče, da je klasična muzika u krizi. Svakako da ima razlike, jer ova publika nije navikla da sluša klasičnu muziku kao što je to u Francuskoj, ali mi se dopada topao prijem publike koji se sigurno razlikuje. Prateći program interakcije zbog krize realizovani su sa vrlo malo novca, ali uz partnerstvo sa Kulturnim centrom Požega. Prezentacije zemalja su upriličene od strane naših učesnika, filmovi su prikazani bez ikakvih naknada od strane autorima samim, nešto sredstava vrlo simboličnih odvojeno je za izvođače na muzičkim koncertima, tako da zaista veliki broj pratećih programa uz vrlo malo sredstava. Publika je dokazala da je gladna kulturnih sadržaja koji, ako se dobro osmisle, privlače pažnju mladih koji sve ređe imaju priliku da upoznaju istinsku lepotu visoke umetnosti.